Na turniru u Beogradu pravo nastupa imali su samo kvalifikovani takmičari sa regionalnog školskog prvenstva. Karate klub Goša je pun aktivnosti i svaki vikend je rezervisan za neko takmičenje. Ovaj prethodni vikend, ili tačnije subota, u Beogradu u hali sportova održano je školsko prvenstvo Srbije na kojem su učestvovali kvalifikovani takmičari iz svih klubova, odnosno osnovnih i srednjih škola. Takmičari predstavnici osnovnih i srednjih škola i takođe i takmičari karate kluba Goša predstavnici osnovnih i srednjih škola. Na ovom takmičenju takmičari karate kluba Goša su zavidan uspeh ostvarili jer su po plasmanu od 81 kluba osvojili drugo mesto odmah iza karate kluba Borac i Čačka, osvojiši ukupno 19 medalja, od čega 9 zlatnih, 3 srebrne i 7 bronzane. To je zaista jedan uspeh veliki. Pored već iskusnih takmičara, tu su i neki mlađi takmičari pokazali velike mogućnosti i njihov vreme tek dolazi. Ovom prilikom bih najavio i poziv za učešće takmičara karate kluba Goša, 5 najboljih takmičara karate kluba Goša na međunarodnom karate turniru u Trbovlju u Sloveniji, koji će se održati 15. decembra, pa će najvjerovatnije nekoliko najboljih takmičara karate kluba Goša predstavljati reprezentaciju regiona Karate Saveza Zapadno i Istočne Srbije na ovom međunarodnom karate takmičenju. Ovaj veliki uspeh palanaških karatista plod je velikog rada i odricanja svih takmičara, a takođe i stručnog štaba.